niste ni gledali. Evo, ovo ubijedljivo da je. Pa mi će. Može biti vidno. Meni prva ta, ne čuri. Ajmo jedne dignite, a drugu ćemo ostaviti. Pa to je ovo. Tu je, ej. Zoko ponovo im barkač. A? On će njega ponovo digiti. On njega ne mogu otkriti. On njega ne vide. On tebe sad ne vide. Dogodine, on mi možemo... Ruke ni tebe ne vide. To je bila slaba. To je bila slaba. Tu ga zavuci ponovo. Sad i mi to ištil, on to neće, on to neće smjeti do kraja dik. E, tu je moj dan. E, jebe.